Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti za sredu 15. februar. Rezervne vojne starešine Nove Pazove kao i rezervne vojne starešine AP Vojvodine danas su predsedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću uručili repliku bodeža vožda Karađorđa. Simbolično na dan državnosti 15. februara rezervne vojne starešine Nove Pazove i AP Vojvodine danas su održali svečanost u galerijskom prostoru Kulturnog centra u Novoj Pazovi. Nakon intoniranja himne školskog hora, besede i kulturnog programa, usledilo je dodeljivanje zahvalnica najzaslužnijima. Predsjedniku Radinoviću uručena su brojna priznanja, među kojima je replika bodeža vožda Karađorđa, koju je nosio za vreme prvog srpskog ustanka, a na kojoj su ugravirane reči rođeni pobednik. Je poseban dan, dan državnosti naše zemlje, ponosan na to što se ovo sve dešava na ovaj dan, a pre svega i što su ova priznanja od rezervnih vojnih starešina, od bivših oficira, od bivših vojnika koji su učestvovali u ratovima i branili našu zemlju, dokazani borci, dokazani oficiri. Naravno, malo sam uzbuđen, jer ovako priznanje dobiti od takvih ljudi zaista je na ponos. Prisutnima se obratio i general Milorad Stupar, predsednik veterana 72. specijalne brigade, koji se prisetio na događaj Vizija vojske 2025. koji je organizovan u Staroj Pazovi, te nakon toga uručio i specijalnu plaketu predsedniku Radinoviću. Želim da se ispred udruženja zahvalim čovjeku koji nam je najviše pomogao oko realizacije tog završnog projekta, sa željom da se 2025. godine ponovo vidimo u Staroj Pazovi, da vidimo šta smo napravili i šta je vrhovni komandant odlučio od onoga što smo projektovali. Zahvaljujem se predsjedniku opštine Đorđiću Radinoviću i želim da mu uručim najveće priznanje koje može dati veterani 72. brigade, to je velika plaketa Udruženja veterana 72. brigade. Ovom događaju prisustvovali su predstavnici vojnih starešina Srbije, opštine Stara Pazova, ali i mnogobrojni članovi svih organizacija, kao i gosti iz opštine Milić iz Republike Srpske. Februar 15. jedan je od najznačajnijih datuma za istoriju Srba, budući da se njime obeležava Dan državnosti i Dan ustavnosti, a pada i na crkveni praznik Sretenje Gospodnje. Na današnji dan, 1804. godine, prvi put od početka turske okupacije, srpski narod je pružio organizovan otpor u cilju oslobođenja od turskih dahija. Sretenje se kao dan državnosti slavilo od nastanka Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, nakon čega je u Titovo vreme zamenjen Danom Republike 29. novembra. Ipak, odlukom Skupštine Srbije, 10. jula 2001. godine, Sretenje ponovo postaje dan državnosti od 2002. godine. Sretenje je kao državni praznik proglašen odlukom Skupštine Srbije 2001. godine, a od 2012. godine taj dan praznuje se danas i sutra. Prikupljanje pomoći ugroženima u Turskoj i Siriji organizuje se širom Srbije. Vlada Srbije saopštila i broj na koji građani slanjem SMS poruke mogu pokloniti novac za saniranje posledica zemljotresa u Turskoj i za pomoć porodicama poginulih. I Udruženje žena Mimoze iz Novih Banovaca odlučilo je da se uključi u akciju, pa će tako od petka 17. februara do nedelje 19. prostorije Doma kulture u Novim Banovcima biti otvorene od 15 do 19 časova za ovu namenu. Najpotrebniji su ćebad, vreće za spavanje, šatori, plinske grelice, plinske boce, zimske jakne i džemperi, agregati, ručne lampe, konzervirana hrana, hrana za bebe, pelene, sredstva za higijenu. Apel je da to budu nove stvari, a da odeća bude čista i upakovana u kese. Rezerve krvi su smanjene, sve negativne krvne grupe su na minimumu, a minimalne su i rezerve nulte pozitivne krvne grupe, izjavila je Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi. Ona je apelovala da građani, bez obzira na to koja su krvna grupa, odvoje malo vremena i daju krv. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i volonteri Crvenog krsta Stara Pazova u nedelju 19. februara sprovode redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Golubincima, u osnovnoj školi od 8 do 10.30 i u Vojki u prostorijama mesne zajednice od 11.30 do 14 časova.
Poštovaoci dela Milene Dravić i pozorišna umetnost imaću u petak 17. februara priliku da u Novoj Pazovi pogledaju monodramu Uspomena na Milenu Dravić. Studentkinja četvrte godine glume Tamara Petrović iz Beograda je ovu predstavu spremila po motivima iz knjige Milena Dravić, Više od umetnosti, scenama iz filmova i emisije u kojima je Milena učestvovala. Kako kaže ova mlada glumica, monodrama je nastala u novembru prošle godine u okviru njenih studija i bilo je veoma izazovno prikazati deo glumačkih ostvarenja i ličnost kakva je bila Milena. Predstava počinje u 20:00 u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi, a ulaznice su u prodaji po ceni od 300 dinara. Ujutru lokalna pojava magle, pretežno sunčano i toplije, vetar slab južnih pravaca, najniža temperatura od minus 3 do 1 stepen, najviša dnevna od 7 do 13 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.